Rukovodioci nacističkog puka Azov daju konferenciju za štampu direktno iz Azovstalja. Uz prilično oštre izjave na račun političara i oštre kritike, lako bez navođenja imena. Zamenik komandanta Svjatoslav Palamar kaže da imaju dosta ranjenih vojnika i moli ih da se evakuišu, kaže da će nastaviti da se bori. On je naglasio da ne može da potvrdi da su svi civili evakuisani iz Azovstalja. Prema njegovim rečima, sada je u toku intenzivno granatiranje metalurškog kombinata. Tokom noći ukrajinska vojska izbrojala više od 25 naleta, uključujući i iz bombardera.